Pa kako vam je sada pod ovom upravom? More, dobro je kako nam je bilo. Kad? Pod voždom? More i posle. Kad ono on uteče u Nemačku, a mi ostadosmo pod Jatagano, Turcima, pomenulo se, ne povratilo se. E da Boga i kneza Miloša. Gde si ti bio za vreme voždove vojne? Ja? Bio sam kod gospodara Đuša u Smederevu. Pa posle sam kao i sam narod pobegao u Banat. A tamo zlo i naopako. Hladnoća, glad, boleština, deca umiru. A Švaba ne da da se zakopaju, traži da se plati. Posle nas još vrbovaše za nemačku vojnu. Neki za vrbovaše. Obukli ih u mundire. Turili im kape šiljate na glavu. Rođena majka da ih ne prepozna. A crni Đorđe? On. Napatio se. A psili ga. Ucarali tamo, amo. I na kraju ga predali Rusima. Kažu da bi on opet mogao amo doći. Ko? Onda dođe. Ne dao Bog. Zašto, Dragiću? Toman smo Leško odanuli, dušu povratili, a on opet da unese oganj. Pa kad zagusti, da ode. Tebi se smučilo? Hajde u lad, čoveče. Hajde u lad. Pregledio si ki krp. Hajde. Dragiću, da se on kojim čudom vrati. Bi li njemu narod uprostio? Bi. Kako ne bi? Pa kome bi ako ne bi njemu? Pa zna narod da on je kriv. Da je zbog drugi otišao. Jer nikad carevi ga prevarili. Popovi ga podgovorili, vojvode ga nisu slušali. Da li bi ti poznao crnog Đorđa? Kako ne bi? Koliko sam ja puta s tim eto tako pisat s tebe. Još kad smo ono na juriš uzimali Smederevo, on mene tapše po ramenu. Koje kuda, Dragiću, nećeš ti više Turcima konje da vodiš.